sektora, MAMS, Centar za građansko obrazovanje, CEMI i Institut Alternativa tražili su od Evropske komisije da pozove vladu i skupštinu da poštuju, kako su naveli, slovo i duh zakona o javnim radiodifuznim servisima. U saopštenju tih nevladinih organizacija navodi se da su stalno ograničavanje prostora za djelovanje i uticaj kritički orijentisanih nevladinih organizacija, kampanja protiv Savjeta radiotelevizije Crne Gore i suspendovanje strukovnih organizacija, samo, kako su naveli, vrh ledenog brijega sistemskog otpora ove vlasti svakoj alternativi u društvu.